Ali Sawal mi je rađ. Isto tako. Rađeb dođe i već se udara u tamburu, u def, kako se čeka Israul Mirađ. Ko kaže da je Israul Mirađ bio u Ređebu? Ko ima argument da potvrdi da je El Israul Mirađ da se desili u mjesecu Ređebu? Nagađanja i naglabanja, ništa drugo, naklapanja, bez ikakvog argumenta. Čak Ibn Taymije kaže, ne zna se pouzdano ni mjesec, ne zna se pouzdano ni trećina, da kažem u zadnjoj trećini tog mjeseca, niti se znaš, kaže, posebno se ne zna koji je dan bio. Ne znam uopće koji je mjesec bio. U kom mjesec desio. I da je to trebalo, da to trebalo znati, ne bi to nama šarijat, to bi nama šarijat pokazao u kom se mjesec desio. I ljudi čekaju mjesec, čekaju 27. rođe da svi... Ali samo ne nađe veliki događaj. Od najvećih muđiza poslanika, salosarame. No, međutim, ne znamo kada se desilo. Hajmo uzeti ovako. Ima kod Buharije u poglavlju odlike poslanika. Ima hadis koji kaže, vjerodostojan hadis u Buhariji, da se kaže da Israel Mirađ bio šta? 27. rođe. Ovo je šta? Pretpostavka ili stvarnost? Molim? Pretpostavka. Nema toga kod Buharije. To je, nema, toga nema, braćo, ni u lažnim hadisma kod Ibn Džauzije. A da pretpostavimo da ima i potvrdimo da je 27. rođe zaista bio Israel Mirađ. Jel nama dozvoljeno šerijetski da slavimo to večer? Kojim pravom da ga slavimo? Kojim pravom da ga, naročito znajući da ga poslanik sasvim nije nikad slavio, a nakon Israelovog mirađa je živio koliko godina, je li tako? Nije ga slavio poslanik. Nisu ga slavio učesnici Hudejbije. Izdvojit ćemo iz te učesnika tih Hudejbije one još bolje, koji su to? Učesnici Uhuda, je li tako? Izdvojit ćemo od njih još one koji su bolji, a to su učesnici Bedra. Izdvojit ćemo od njih još one koji su bolji, a to su desterca obrani. Između ti desterce još obrani sa dženetom, izdvojit ćemo koga? Četvericu halifa. Oni ne znaju zato, kažu, nikad čuli, nismo, ne znamo što je to. Ono što ne znaju, braći, učesnici Bedra. I učesnici Hude, oni koji izdali, koji izbili se poznali na Hudejbiji. I ko, nije od Allahove vjere, budite sigurni. Kako kaže imam Malik, male mjekun jaume idin, dinen tela jekunu dinen ila jaume din. Ono što nije bilo njihovo vrijeme, vjera neće biti vjera do sudnjega dana. I tako je, ne može biti drugačije. Poslanik nije to znao i nije znali ni ashabi, ni tabijini, ni prve generacije općenito to nisu poznavale. I onda nakon toga došle generacije koje slave, jeli, Israul Mirađ. Ne može se to slaviti. Slavimo dva bajrama i ništa nakon toga.